Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu. Treći julski dan polako ostaje za nama. Možemo slobodno reći da je leto počelo tek sa prvim danima ovog meseca, s obzirom na to da je druga polovina juna bila kišovita. Detaljniju vremensku prognozu čućete na kraju emisije. Čućete i ko su ovogodišnji šampioni lokalnog razvoja. Ovu titulu prošle godine poneo je i grad Pirot. Saznaćete više o projektu Korak do posla Udruženja građana Ternipe. Završen je prvi ciklus obuka za polaznice. Nastavak projekta planiran je za jesen. Govorit ćemo pored ostalog i o rekonstrukciji vrtića Prvomajski cvet i o saradnji Mlekarske škole Pirot sa mlekarama u Srbiji. Gošće Hronike Aleksandra Todorović, predsjednica Udruženja građana Roditelj Pirot, najavljujemo interaktivnu predstavu i dečji mjuzikl koji organizuju u četvrtak. Ostanite sa nama. Počinjemo pregledom vesti dana. Gradonačelnik Pirota na svečanosti dodele nagrada šampionima lokalnog razvoja. U toku je rekonstrukcija vrtića Prvomajski cvet. Pirotska mlekarska škola sarađuje sa mlekarama iz Srbije. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Sednica gradskog veća biće održana sutra. Na dnevnom redu sednice, pored ostalog, je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za ovu godinu, kao izmena i dopuna plana generalne regulacije Pirot centar i donošenje odluke o radnom vremenu u trgovini, ugostiteljstvu, zanatstvu i lokalima za igre na sreću. Jedna od odluka je i isplata novčane pomoći bračnim parovima za vantelesnu oplodnju. Raspravljaće se i o odluci o javnom konkursu za izbor direktora javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta i javnog preduzeća Gradska toplana. Sednica Gradske skupštine je 6. jula. NALED i RTS su uz podršku Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i u partnerstvu sa Razvojnom agencijom Srbije pokrenuli drugi konkurs za izbor najboljih lokalnih samouprava u 5 kategorija. Na prošlom konkursu među šampionima razvoja bio je i grad Pirot. Danas u Beogradu uručene nagrade šampionima lokalnog razvoja za 2018. godinu. Nagrade su uručili potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović i ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić. Dodeljivanju nagrada prisustvovao je i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ove godine titulu šampiona razvoja dobili su Šabac, Niš, Bečej, Kruševac, Stara Pazova, Vrnjačka Banja, Mionica, Loznice i Vranje. Medijske kuće koje su dobile nagrade su Kurir, Radiotelevizija Kruševac i Radiotelevizija Srbije. Sertifikate je dobilo 50 žena iz 5 gradova koje su završile obuke za izradu rukotvorina. Pirot je za deceniju i po uspeo da se razvije u moderan grad sa novom infrastrukturom, industrijskom zonom, efikasnom administracijom i bogatom turističkom ponudom. Toga je na prošlom konkursu NALED-a svrstalo među šampione razvoja. Danas se u Beogradu održava jedan događaj u organizaciji NALED-a nazvan Šampioni lokalnog razvoja, gde će se govoriti o nekim temama kao što je opština po meri privrede. U toj panel diskusiji učestvujem i ja, pored Marka Blagojevića, direktora Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, i kao što je tradicija u službi lokalnog ekonomskog razvoja, a bit će i dodjela svečanih sertifikata liderima lokalnog razvoja. Fokus je na podršci postojećoj privredi i privlačenju investicija, na promociji dobrih rešenja u kulturi i turizmu, gde također opštine mogu da izdvoje nešto po čemu su jedinstvene. Na konkursu je izabrano ukupno 10 opštine i gradova koji su reformama lokalne administracije i primjenom novih modela i pristupa u radu značajno unapredili kvalitet života u lokalnoj zajednici i nivo usluga prema građanima. Privukli nove investicije, uspostavili partnerski odnos i saradnju sa postojećom privredom, istakli preduzetništvo i razvoj lokalne ekonomije. Osim ovog skupa, danas ću prisustvovati u večernjim časovima i tradicionalnom prijemu u Američkoj ambasadi,
povodom Dana nezavisnosti 4. jula i to je još jedna prilika da vidite na jednom mestu sve zvaničnike i sve nosioce državnih institucija Srbije, naravno i strane ambasade i ja već nekoliko godina idem na taj skup i onako prijatno se osjećam i lepo je tamo biti. Nagradu šampioni lokalnog razvoja NALED i RTS ustanovili 2013. godine sa ciljem da prepoznaju i promovišu primere najbolje prakse u radu lokalnih samouprava na koje druge opštine i gradovi u Srbiji mogu da se ugledaju. Udruženje građana Ternipe realizuje projekat Korak do posla u partnerstvu sa Udruženjem osveženje i uz podršku Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Prve polaznice završile su obuke. Nastavak ovog projekta planiran je za jesen. Tim povodom danas su održane radionice za sve zainteresovane buduće poslodavce. U okviru projekta Korak do posla 23 Romkinje iz Pirota pohađale su obuke za poslove vrtlara, poslastičara, kozmetičara i gerontodomaćice. Povodom nastavka projekta koji je planiran na jesen, održane su radionice namenjene potencijalnim poslodavcima. Ovo je završna faza gde mi svim budućim poslodavcima predstavljamo rezultate projekta, predstavljamo benefite koje su poslodavci imali od samog projekta i ovo je jedna od aktivnosti koja je završna i obuhvata 5 radionica, danas se održavaju 3 radionice, uključene su javne institucije, preduzeća, kompanije, mediji, škole, poslodavci, prosto svi koji su zainteresovani da se kasnije uključe u nastavak projekta u okviru velikog projekta Znanjem do posla. Zainteresovani poslodavci upoznati su sa konceptom inovacija, programima i fondovima koji predviđaju benefite za one koji zapošljavaju mlade iz ranjivih grupa i sa mogućnostima uključivanja u nastavak projekta. I ovo samo nije za pripadnike romske nacionalne manjine, znači Korak do posla je bila jedna komponenta namenjena toj ciljnoj grupi, nešto što je novo u narednom pozivu, kako smo saznali od donatora, prosto će biti otvoren poziv za sve, tako da su sve te subvencije i mogućnosti i prosto je jedna od velikih mogućnosti za jedan lokalni ekonomski razvoj samog grada, same naše privrede. Uskoro će biti organizovana i dodela sertifikata polaznicama obuka u okviru pilot projekta koji je realizovan minulih meseci. Ujedno smo prošli i sa njima jednu vrstu obuke, ali još jednu ćemo proći kako tražiti posao, aktivno traženje posla, nešto što im omogućava ovaj projekat jeste da dobiju preporuke poslodavaca, tako da eto, prosto rezultate ne možemo sad u ovom trenutku da očekujemo kroz mjesec, dva, tri, možda i kroz godinu dana, jer ipak još uvek treba se raditi na njihovom osnaživanju. Najbitnije je to što su one sad stekle određena znanje i veštine, što su žene bez osnovne, sa osnovnom školom sada imaju svoje zanimanje. Projekat Korak do posla u okviru projekta Znanjem do posla realizuje Udruženje građana Ternipe u saradnji sa Udruženjem osveženje i Job Info centrom uz podršku Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Program je rezultat saradnje vlada Srbije i Švajcarske. U toku je rekonstrukcija vrtića Prvomajski cvet. Vrednost radova je oko 4,5 miliona dinara, a finansirani su iz budžeta grada. U ovom vrtiću biće uređena još jedna radna soba, čime će biti stvoreni uslovi da se od naredne radne godine ukinu liste čekanja. Radovi na rekonstrukciji vrtića Prvomajski cvet trajaće do kraja meseca. Najviše posla ima na uređenju prvog sprata. Renovirat će se dve kuhinje na prvom i drugom spratu, izgradit ćemo jednu novu radnu sobu za naše mališane i rekonstrukcija svih kupatila na prvom spratu. S tim što tu spada i trijažna prostorija koju ćemo isto da renoviramo i da sređujemo, jer i planiramo na prvom spratu da bude prostorija za trijažu, u stvari po pravilima kako i treba da bude. Naredne godine planirano je i uređenje dvorišta ovog vrtića koji pohađa oko 300 mališana. Dugo godina nije se radilo u Prvomajskom cvetu što se tiče tih radova. Imali smo ranih godina oko 100 deteta
Trenutno sada imamo 300 deteta upisanih u Prvomajskom cvetu, veliki broj vaspitnih grupa i naravno da su roditelji zadovoljni jer naša deca zaslužuju najbolje uslove za boravak i za rada i naši vaspitači i svi mi radnici predškolske ustanove. Moram da kažem da od ove godine uvodimo jedan nov program, to je skraćeni boravak koji nikada do sada nismo ni imali u ovom vrtiću i mislila sam da je to dobro za roditelje jer roditelji koji ne rade imaju pravo da u tom skraćenom boravku svoju decu upišu, a najbolje bi bilo da mogu svi da se upišu, međutim trenutne mogućnosti nisu takve. Vrednost radova na rekonstrukciji je oko 4,5 miliona dinara. Za dve godine formirano je 5 novih grupa u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj. Vrtići Neveni Bambi su u programu ekovrtića, a uskoro bi mogao da bude i Prvomajski cvet, istakla je direktorka Milka Colić. Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obren Pejić već više od 7 decenija obrazuje kadar za prehrambenu industriju. Učenici tokom svih godina školovanja imaju praktičnu nastavu i u mlekarskoj radionici u kojoj se prerađuje 5000 litara mleka dnevno. Ova obrazovna ustanova ima dugogodišnju saradnju i sa mlekarama u Srbiji. Iz ove škole najavljuju da će najbolji mlekari dobiti posao, a da će 10 najboljih đaka dobiti stipendije. Saradnja Pirotske mlekarske škole sa mlekarama iz drugih gradova posle procesa njihove privatizacije ponovo je intenzivirana. Učenici koji su završili mlekarsku školu, zahvaljujući ovoj saradnji, imaju priliku i da pronađu prvi posao po završetku školovanja. Radi se o 5 mlekara, Pančevačka mlekara, mlekari Milhaus iz Niša, mlekari privatne stado moje iz Novog Sada, Kuč kompani iz Kragujevca kao i Disto Dorović iz Ražnje, koji su zainteresovani za stipendiranje naših učenika, a i za tražnju za novim radnicima koji će već sutra pronaći tamo posao. Mlekarska škola kao odgovorna škola predstavlja sponu između svojih radnika i privatnih preduzetnika, tako da će organizovati, da kažemo, do obuku, podsjećanje naših učenika kako je to raditi u ovako velikim gigantima i jednonedeljna obuka gde ćemo napraviti selekciju kvalitativne i kvantitativne prirode i gde ćemo imati priliku da upoznamo direktno poslodavce sa budućim radnicima u njihovim preduzećima, tako da će već krajem meseca jula, početkom avgusta i 10 radnika iz Pirota pronaći uhlebljenje i u gradovima širom Srbije. Povećanom interesovanju mlekara za saradnju sa Pirotskom školom doprinele su i brojne nagrade koje je ova obrazovna ustanova osvojila na sajmovima i drugim manifestacijama. Jedan deo saradnje je, kaže Đorđević, i stipendiranje učenika koji upišu ovu školu. Najkonkretniji vid saradnje koji smo mi uspostavili sa mlekarama je da mlekare iz svojih područja, svojih regiona pronalaze zainteresovane đake za rad u tim njihovim preduzećima, za početak mlekarama i oni ih šalju kod nas. Oni će dobiti stipendije i posao nakon školovanja. A Mlekarska škola kao društveno odgovorna kompanija također će iz sopstvenih sredstava obezbediti stipendiranje u pogledu smeštaja i ishrane u domu kao i udžbenika. Za početak 10 učenika obrazovnog profila prerađivač mleka će u prvoj godini biti stipendirani, a oni najbolji će biti stipendirani i u narednim godinima školovanja. Za narednu školsku godinu ova škola upisuje učenike za obrazovne profile prehrambeni tehničar, mesar, pekar, prerađivač mleka i novi obrazovni profil operator u prehrambenoj industriji. Udruženje istoričara Pirota organizuje večeras predavanje Pirot i Berlinski kongres Pogled iz 21. veka povodom obeležavanja 140 godina od Berlinskog kongresa, nezavisnosti Srbije i pripajanja Pirota Kneževini Srbiji. Predavanje počinje u 19 sati u čitaonici Narodne biblioteke Pirot. Predavači su istoričari Davor Lazarević i Predrag Mavidanović. Ovaj događaj deo je programa Pirotskog kulturnog leta i projekta Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja. A u okviru Pirotskog kulturnog leta sinoć je održan koncert klasične muzike. Koncert je organizovao Dom kulture Pirot.
Sopran Marijana Davinić i pijanistkinja Jovana Dodić pirotskoj publici predstavile su se delima italijanskih kompozitora objedinjenih u program Bella Italia. Ovo je njihov prvi koncert u Pirotu. Imali smo neku ideju da predstavimo muziku Italije, tako da je posvećen ovaj koncert italijanskim kompozitorima i zato se zove Bella Italia. I krenut ćemo sa kompozicijama i kompozitorima ranog baroka, pa sve do nekih popularnih pesama kao što je, na primjer, Santa Lucia. Trudile smo se da to budu dela koja su ipak bliža publici, poput napolitanskih pesama i tako dalje, i da je ovaj naš koncert ima neki obrazovni moment, da tu publika čuje pesme iz ranog baroka, klasicizma i čak i popularne pesme na samom kraju. Mi imamo tu energiju koja nam ne dozvoljava da nešto od toga bude teško, već u bilo kojoj kompoziciji trudimo se da onu emociju koju osjećamo nas dve da pošaljemo publici. Obe su završile Fakultet umetnosti u Nišu. Zajedno nastupaju nekoliko godina. U planu su im i koncerti u inostranstvu. Nas dve sviramo otprilike 2-3 godine i nastupale smo širom Srbije. Dakle, krenuši od Niša gde smo nas dve studirale, pa i preko različitih festivala, Vrničke banje, evo sad kod vas, dakle, u planu su nam i neki koncerti u inostranstvu, neki kulturni centri. Koncert je organizovao Dom kulture u okviru Pirotskog kulturnog leta. Udruženje Roditelj Pirot organizuje izvođenje inkluzivne predstave i dečijeg mjuzikla u sklopu programa Pirotskog kulturnog leta. O tome u narednim minutima razgovaram sa Aleksandrom Todorović, predsjednicom udruženja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Ovaj projekat realizujete u saradnji sa Dečijim centrom iz Zaječara. Ovo je nastavak jedne lepe saradnje sa njima. Jeste, oni su bili 2016. godine sa predstavom Drug nije meta, kada smo radili Aleksin zakon. Znači, ona je osmišljena da bi podržala Aleksin zakon. I mališani će moći da pogledaju predstavu u Pepeljuga. Kako je postavljena ova predstava i ko su glumci? Pa i ove godine u sklopu Pirotskog kulturnog leta u saradnji sa Dečijim centrom iz Zaječara i Selenom Ristić-Vitomirović kroz društvo na angažovani teatar imamo dve predstave. Znači, inkluzivna predstava Pepeljuga i Dečiji muzikal Eko Rock, G-Rock. Inkluzivna je predstava, da pojasnimo šta to znači. To znači da je opšti cilj promovisanje inkluzije i stvaranje inkluzivne kulture, politike naše zajednice. Da sva deca imaju jednaka prava i na kulturu i na obrazovanje, da i ta deca sa smetnjama u razvoju žive sa nama i među nama, da je ona eto na jedan komičan način predstavlja prilagođen današnjem vremenu i kroz komične situacije šalje jedne edukativne poruke opštoj populaciji i ostaloj deci, da su oni među nama, da i eto i oni žive tu sa nama, da nisu negde na marginama, da imaju taj kapacitet da pokažu kroz umetnost na ovaj način, eto kroz glumu, i da pošalju te edukativne poruke. Cilj je dakle promocija jednakosti i jednostavno uključivanje svih, da kao što ste rekli prikažemo da to što je neko drugačiji, ima razvojne smetnje ili je na marginama društva zbog siromaštva i tako dalje, ne znači da je on različit i manje vredan. Cilj je dakle da se deca međusobno uvažavaju i da im pokažemo da to treba da čine. Zato je i interaktivna predstava, moći će oni svi da zajedno sarađuju, je li tako? Tako je. Šta će moći da vide deca i roditelji, šta su sve pripremili iz Zaječara? U predstavi Pepeljuga glume deca sa Down sindromom, znači deca iz udruženja Down iz Zaječara, u toj predstavi. I ovo prilika da pozovemo i roditelje i bake i deke da dođu sa decom i da pogledaju ovu predstavu, a potom i mjuzikl. Kakav je ovo mjuzikl? Eko Rock, G-Rock, deči mjuzikl koji govori o tome kako ljudski faktor utiče na zemlju, planetu, njen opstanak i na njen razvoj. Znači, zaštita životne sredine. Dakle, važne poruke šaljem. Važne poruke šaljem. Predstava i mjuzikl biće izvedeni u četvrtak u dva termina. Da, Pepeljuga predstava je u 17 časova i deči mjuzikl, Eko Rock, G-Rock, znači 15 minuta pauze i kreće u 18 časova.
Eto, poziv svima da dođu u četvrtak na Gradski trg ispred Doma kulture, da pogledaju i predstavu i naravno mjuzikl. Ovo nije prvi put da vi učestvujete u programu Pirotskog kulturnog leta. Šta ste sve organizovali prethodnih godina? Prošle godine smo imali tineđeri na Sedenću isto u sklopu Pirotskog kulturnog leta, gde smo imali 3 dana radionice u muzeju Ponišavlje. Tu smo učili tineđere, ono držali smo kao, kako se ono kaže, ranije se to zvala Sedenća. Okupili smo ih i tu smo radionice na temu pletenja, znači učili smo ih da pletu. A šta planirate posle ovog projekta? Posle ovog projekta imamo u sklopu lokalnog plana akcije za decu, kao i prošle godine i ove godine, Puzijadu, kad je Svetska nedelja dojenja, znači ono lepu manifestaciju gde je trka beba u Puzanju, radionice na temu dojenja, da damo majkama podršku, jer majke koje imaju podršku duže doje. Jel vam se javljaju roditelji i traže podršku u nekim oblastima ili jednostavno informacije, saradnju sa stručnjacima? Kako sada funkcioniše vaše udruženje? Vi ste mlado udruženje u Pirotu. U Pirotu jesmo, ali generalno, znači po statutu i principima rada, preuzetim od krovne organizacije udruženje roditelji. A udruženje roditelji već 15 godine kako postoji, krovne organizacije u Beogradu. I eto, jedina je u tom smislu, što se tiče podrške majkama koje doje svoju decu, da imamo online savjetovalište za dojenje. Znači, mi imamo i savjetnice za dojenje, gde majka slobodno može da postavi pitanje svaku trenutku u bilo koje doba i da dobije odgovor. Verovatno. Podršku, pomoć. To je njima sigurno mnogo znači, jer imaju i nedoumice, naročito mladi roditelji, pa im je od velikog značaja kad mogu da čuju nešto, iskustva drugih, naravno. Još jednom da ponovimo, dakle, predstava i edukativna predstava i mjuzikl u četvrtak od 17. do 18. sati na trgu u centru grada, Pepeljuga i Eko Rock mjuzikl. Pozvani su svi da dođu. Hvala vam još jednom što ste bili gost Kronike. Hvala vam mnogo. Znate da se tokom jula u selu Temska organizuje festival staroplaninske hrane. 9. festival ove godine biće organizovan 14. jula. Učesnici će se takmičiti u kategorijama staroplaninska trpeza, staroplaninski specijalitet i staroplaninski kotlić. Manifestacija počinje u 18 sati. Takmičari mogu da se prijave do 5. jula pozivom brojeva telefona 064-906-2133, 064-12-15-884 i 320-838. Organizatori manifestacije su Savet mesne zajednice Temska, Udruženje žena Temštanka, Grad Pirot i Turistička organizacija Pirota. A gastroturistička manifestacija u Beloj Palanci Dani Banice biće organizovana od 10. do 12. avgusta u Parku Vrelo. Manifestacija je takmičarskog karaktera i neguje običaje, kulturu i tradiciju ovog kraja Srbije. Olimpijada i radionica za decu u kojoj će se najmlađi takmičiti u pripremi Banice biće organizovana u petak 10. avgusta, a u pripremi će im pomagati promoter Nenad Gladić. Takmičenje u pripremi Banica biće organizovano u subotu 11. avgusta. Učesnici će se nadmetati u pripremi najbolje Banice u 4 kategorije. Prijave za dečju radionicu, takmičenje i olimpijadu su u toku i trajeće do 6. avgusta. Na kraju emisije govorimo o vremenu. Posle kišnih, hladnih dana stiglo nam je pravo leto, potvrđuju i meteorolozi. Oni kažu da će leto, odnosno jul, da će biti umereno topao i sa povremenim kratkotrajnim pljuskovima. Temperatura ne bi trebalo da u najtoplijem delu dana prelazi 30 stepeni. Detaljne informacije u prilogu televizije Zona Plus. Posle hladnog juna izgleda da je leto stiglo. Ceo jul biće topao i uglavnom suv sa retkim popodnevnim kratkotrajnim pljuskovima, najavljuju meteorolozi. Prognoze kažu da bi naredna 2 meseca trebalo da budu umereno topla i da neće biti tropskih talasa kao prethodnog leta. Možemo da kažemo da nam je došlo leto praktično, ali ne neko naročito žestoko. Znači, jul neće biti naročito žestok, nego će biti u okvirima proseka i da, znači, došlo nam je leto. Sada do petka, praktično, do kraja sedmice radne nedelje, se očekuje pretežno sunčano, toplije, sa retkom pojavom
kasnih popodnevnih i večernjih pljuskova sa grmljavinom. Nišlije pamte i neka hladnija leta. Bilo je i ranijih godina, 80. godina znam da smo mi na more išli u Umagu u junu mesecu kad je bila strahovita kiša. Pa smo nosili zimsku i letnju garderobu. Sad je dobro i za šetnju, evo, i našli smo da šetamo. Sad najavljuju da će biti ovaj juli i avgust mesec. Dosta sunca, temperature preko 30 stepeni i mislim da će biti baš ono pravo leto. Velika temperaturna oscilacija u prethodnom periodu smetala je mnogima. Nije prijela i bolala me glava i pritisak i tako. Nije mi baš nešto odgovaralo ono vreme. Nagle one promene nisu mi odgovarale. Imao sam neku nesvesticu, noge mi kao od olova teške, mahom su se mnogi ljudi žalili. E sad šta je to, verovatno je posledica ovih vremenskih prilika. Narednog vikenda stiže kratkotrajno blago zahlađenje. A ovaj za vikend nas očekuje jedan mali, znači lagani pad temperature, jedno malo osveženje sa više oblaka i više padavina i to će trajati jedno tri dana, znači tamo do 10. A posle 10. idemo u stabilizaciju, znači stabilizaciju julsku i očekuje nas znači dalji tok jula u okvirima proseka. Bez obzira na umereno toplo vreme koje se prognozira, UV indeks zračenja i dalje će biti veoma visok, između 8 i 10. Eto, čuli ste kakva je prognoza meteorologa za jul. Mi smo stigli do kraja današnje emisije. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer.